11 umjetnika iz naše zemlje sudjelovat će na 17. Bijenalu umjetnika Mediterana i Evrope, prvo put u Dženovu, a zatim u Milano. Takmičenje umjetnika iz oblasti vizualnih umjetnosti su Maja Bajrić, Melisa Vreto, Kemal Konaković, Leila Baramović, Nelisa Baždar, Ira Skopljak i Marija Ličina. Iz muzičke oblasti sarajevski band The Last Location, literature Alma Garčanin, a iz oblasti gastronomije Merima i Jamila Ivković. Radi se o jednoj vrhunskoj generaciji mladih ljudi iz evropskog mediteranskog prostora sa kojom mi sarađujemo, kao što znate, od Lisabona do evo Milana. Mlada umjetnica Ira Skopljak iz oblasti vizualnih umjetnosti je istakla da je ovaj projekat prikazivanje čovjekovog otuđenja od prirode, čovjeka koji se više gura prirodu od sebe, odbacuje zbog materijalizma i želje za profitom. Naš rad se sastoji od instalacije, odnosno skulpture drveta, video rada i performansa koji želimo da izvedemo na Bijenalu. Šta smo pokazali? Znači, drvo je napravljeno od kombinacije prirodnih i vještačkih materijala, čime smo htjeli da pokažemo kako zapravo čovjek sve više gura prirodu od sebe, odbacuje je. U kategoriji za književnost Bosnu i Hercegovinu će predstaviti Alma Garčanin sa video radom i poezijom, koji je inspirisan Dekratesovom izrekom Cogito ergo sum. Ja sam na 17. Bijenalu mladih Mediterana izabrana da predstavljam BiH u kategoriji za književnost sa video radom i poezijom koji se zove Fluo ergo sum. U oblasti muzike sarajevskom bendu The Last Location ovo nije prvo takmičenje. Ja sam već bio učesnik Bijenala 2008. i znam koliko to znači za mlade ljude u Bosni i Hercegovini i drago mi što sam opet ispunio kriterije sa svojim bendom izabran da učestvujem na Bijenalu. Tema 17. Bijenala koji se održava od 22. do 24. oktobra je No Foods Land. Cilj Bijenala je promovirati kreativnost mladih umjetnika, ohrabriti ih da razmjenjuju iskustva i uspostave veze.